والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Prije početka ovog predavanja samo bih htio da ukažem na par stvari koje se daju primijetiti u džematu, ne samo ovom nego svakom džematu, skoro da neke džematije vrlo brzo idu na seđdu, čak i prije imama. Ili prije imama predaju selam. Čak primijetio sam u prvom safu da je neko prije nego sam rekao Allahu Ekber otišao na seđde. Ili pak se seđde. Ne smije džematija nikada prije imama, i zato je lijepo malo sačekati kad imam kaže Allahu Ekber pa tek onda poći. Ili ako se da primijetiti, makar oni koji su prvim safovima, kada vide već imama da je otišao, onda da polaze. Jer ako malo okasniš, valjan ti je namaz. Ako odeš prije imama, nije ti valjan namaz. Krnjak je. Također, posebno kada imam polako i dugo predaje selam, da se primijetiti, ja sam to više puta primijetio po naših džamija, da dobar dio džematlija prije imama predaje sela. Ili pak okasni džematlija i prije nego što imam preda selam, on ustaje na reka da naklanja. Ili pak ostavi saf da nije potpun. Primjera radi. Imam mora biti ispred safova. Ne smije se prvi saf razdvajati tamo gdje imam. Jer on mora biti skroz iza imama. Osim ako je nužda, gužva, ali ako postoji mogućnost da se ne prekida prvi saf, ne smije se prekidati. Ovo možda nekad izgleda bezazleno, ali zaista, draga braćo, ovo može itekako da oskrnjavi naš namaz. Ako smo već odlučili da ga klanjamo, nastojimo da ga klanjamo onako kako je to radio Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Klanjajte onako kako ste me vidjeli da ja klanjam. Danas ili večeras, uz dopuštenje uzvišenog Allaha azza ve džal, govorit ćemo o prvom poslaniku. Na prethodnom predavanju govorili smo o prvom čovjeku i prvom vjerovjesniku. A večeras o prvom poslaniku, o Nuhu alejhisselam. Kada se namnožilo mnogobožstvo, kada su ljudi mimo Allaha dželešanuhu ve dželaluhu sebi prihvatili druga božanstva, neki kažu da su ta božanstva nastala u vremenu od Adama alejhisselama do Nuha alejhisselama. Neki historičari i mufesiri kažu da se to pojavilo u vrijeme Nuha alejhisselama, a neki kažu da je Nuh to zatekao. Jer oni se razilaze po tome da li su oni bili sinovi Adama alejhisselama ili su bili potomci Adama alejhisselama, ali u svakom slučaju ti prvaci koji su bili u narodu kome je poslat Nuh alejhisselam bili su tako omiljeni, tako dragi. I onoga dana kada su oni napustili ovaj svijet, i Jauka i Nesra i tako dalje i tako dalje, kada su napustili ovaj svijet, dolazi Iblis i kaže sljedbenicima tih prvaka, hoće da ih uslikamo, da imate. Pa su onda prvo uradili jednostavno onog centralnog ili glavnog kipa su uslikali i nisu njima govorili obožavajte to. Znači, kao da se posjećate. A oni su na vrijeme
ili u vrijeme smrti tih njihovih prvaka dolazili na mjesto gdje su oni preselili. Na taj način su iskazivali svoju bol za njima. I to je dovoljno bilo i blizu kad su oni pristali da ih on uslika, da napravi kipove u liku ti njihovih prvaka. Međutim, kako je poznato, od Adama alejhiselama do Nuha alejhiselama bilo je 10 karnova. Neko ovo tumači, karn je stoljeće. Neko kaže da je to svaki karn je 100 godina, dakle 1000 godina. A neki kažu ne, karn je generacija. Ako je generacija, onda je bilo mnogo manje od 1000 godina. Ovdje sad to je nebitno. To je historijsko i historičari o tome daju svoj sud. Šta nas ovdje sada interesuje? Poslije Adama alejhiselama, ljudi su i sve te generacije, svih 10 generacija, svih 10 karnova, kako kaže Ibn Abbas, bili su islamu. Svi su bili vjernici. Tada pojavili su se ovi prvaci koji su bili mnogo, mnogo dragi svojim plemenima. I kada je šejtan poslije njihove smrti uspio da ubijedi pristalice tih prvaka da uobliči ili da napravi kipove u njihovom obliku, kada je došlo do smjene generacije ili do smjene generacija, dolazi Iblis la'netullahi alejhi ovim sinovima i unucima tih plemena i kaže: vaši preci su ih obožavali, vaši preci su im se pokoravali, oni su njihova božanstva. I nije se Iblis zadovoljio time i nije htio da napravi samo jednog kipa, da obožavaju svi jednog kipa, nego išao od police do police, od plemena do plemena, od kuće do kuće. Isto ono što su imali Arapi prije Islama, to je imao Nuhov narod kada je Nuh alejhiselam poslat. I upamtite, braćo i sestre, Nuh alejhiselam je prvi resul, prvi poslanik. Zato je dokaz hadisu šefaatu. Kada se dolazi Ademu alejhiselamu i mole se Ademu alejhiselamu da se zauzme za njih, i on kaže: dosta mi je mene samoga. Kaže: idite Nuhu alejhiselamu, on je prvi poslanik, kaže Adem alejhiselam. I oni dolaze Nuhu alejhiselamu i kaže: ti si prvi Allahov poslanik. I onda kaže Nuhu alejhiselam: dosta je, meni se borim za samoga sebe, idite. I tako šare i onda od poslanika do poslanika sve dok nisu došli do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I na taj način je po prvi put u povijesti učinjen širk. Ono od čega je Nuh alejhiselam, poslanik o kome večeras govorimo, savjetovao svoga sina i kazao mu: savjetujem ti da se kloniš dvije stvari. Da se kloniš dvije stvari. I savjetujem te da se pridržavaš dvije stvari. Nuh alejhiselam, ne onog sina koji je odbio, ne onog sina koji je džehenemlija, već onu trojicu koji su mu bili pokorni. Da se uvijek savjetuje, da se pridržava uvijek riječi la ilaha illallah, jer kaže: kada bi se sva nebesa vagala na jednu stranu, a la ilaha illallah na drugu stranu, tamo gdje la ilaha illallah preteglo bi. Kaže, a drugi savjet mu je da se pridržava u životu la ilaha illallah subhanallahu wa bihamdihi. Jer kaže: ovo je spona, ovo je karika koja spaja roba sa Bogom. I to je ono što insanu donosi nafaku. Kada bi ovo la ilaha illallah subhanallahu wa bihamdihi, kada bi nestalo, prekinuo bi kontakt sa Allahom azza wa džal. I preko ovoga dolazi čovjeku nafaka. A o sinko moj, kloni se dvije stvari. Kloni se širka, ovo radi čega je Nuh alejhiselam dobio prvi da bude poslanik, i to poslanik odluke. Kloni se širka i oholosti. I oholosti. Širk, grije,
za koji uzvišni Allah azza wa jalla posebno kaže da ga neće oprostiti. Posebno kaže da ga neće oprostiti. I oholost, grije, zbog kojeg je uzvišni Allah azza wa jalla prokleo šeitana. Prokleo šeitana. Nuh alejhi selam. Zato je prvi poslanik kome Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu naredio da se bori protiv mnogobožstva. I on ga je nazvao čistim robom. Kane abden šekura, zahvalnim robom. Kaže Abdullah ibn Mubarak, kada bi pio vodu zemzem, on je znao dove koje je učio poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada je pio vodu zemzem, i on tada molio se: o Allahu dragi, napoji me sa ove vode onoga dana kada druge vode ili kada ništa ne može utoliti žeš, na dan kijamet. Jer će na dan kijameta biti onaj men se jasqihi Ebu Bekr, a men se jasqihi Umar, va Uthman, va Ali, bit će oni koje će tamo na onome svijetu na dan kijameta napojiti Ebu Bekr iz svoje ruke, dženetlije, pa Umar iz svoje ruke, pa Uthman iz svoje ruke, pa Alija iz svoje ruke, pa bit će oni koje će poslanik alejhi selam napojiti svoje ruke, pa bit će oni koje će meleki napojiti također, i bit će oni kojima će biti data čaša i neće znati ko ih napojio. I upitat će: ko nas ovo napoji? I tada kaže: vajunadi el munadi, i tada će čuti glas: zakahum rabbuhum šaraben tahura. U suri El Insan 21. ajet: nije napojio njihov gospodar čistom vodom, najboljom vodom. Kada bi se ukusi, kada bi se slasti, kada bi se lepota, kada bi se slatkost svih zemaljskih voda spojili ili ujedinilo, ne može se porediti sa onim što će biti na onome svijetu. Ili sa vodom sa kojom će biti napojeni stanovnici dženeta, bilo da je to iz ruke meleka, bilo da je to iz ruke poslanika, bilo da je to iz ruke Ebu Bekra, Umara, Uthmana, Alije, nebitno je. Nebitno je. I toga dana bit će oni koji su bili u lađi Nuh alejhisselam. Islamska ulema se razilazi kolika je bila ta lađa. Ima neki koji kažu, svi se slažu da je bila visoka 30 aršina, na 3 sprata. A oko dužine se razilaze. Ima oni koji kažu od 300, 600, 1200, 2000 aršina, nebitno je. Ali nemamo je identičan stav, a nemamo ni preciznog dokaza, pouzdanog ili vjerodostojnog dokaza koji kaže lađa Nuh alejhisselam je bila toliko i toliko duga, ali znamo koliko je bila visoka. I kažu mu fesiri: nikada Allah dželešanuhu prije toga dana nije stvorio veću lađu i nikada poslije toga neće stvoriti veću lađu. Što znači da je bila ogromna. Bila na 3 sprata, na prvom spratu su bile životinje, na drugom insani, na trećem je ptice. A na trećem je ptice. I Allah dželešanuhu wa dželešanuhu tada naredio Nuhu alejhisselamu da u tu lađu, neki čak ovdje, zaista se historičari ovdje pozivaju i na Israilijate, kažu da je naređeno Nuhu alejhisselamu prije svega toga da zasadi stablo, neki kažu da se to stablo zvalo bor, neki kažu neko drugo ima, nebitno je sada, i to je stablo raslo 100 godina, onda ga je 100 godina obrađivao i tako dalje i tako dalje, i od tog stabla mu bilo naređeno da napravi da napravi lađu. Je li to tako ili nije, mi zaista ne znamo, jer ovdje nemamo pouzdanih hadisa po tom pitanju. Sve ovo što govorimo, govorimo na osnovu onih predaja koje čak nekada datiraju i od predislamskog doba, odnosno od Ehlul Kitabija. Kaže uzvišni Allah azza wa jalla govoreći o Nuhu alejhi selamu: hatta idha jaa amruna wa farat tanur, sve dok nije došla naša naredba, dok mi nismo naredili wa farat tanur. Ovdje se islamska ulema razilazi šta je ovo tanur. Neki kažu da je tanur čitava zemlja sa svim svojim prostranstvima. Drugi kažu da je tanur izvorište na arapskom poluotoku. Treći kažu negdje u oblasti Iraka
I tako dalje. U svakom slučaju, to je mjesto koje je preplivano ili koje je prekriveno vodom. U vrijeme kada je uništen griješni narod Nuha alejhi selama. Kul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn. I rekli smo, dakle, Nuh alejhi selamu da uzme od svake životinske vrste par. Također ovdje neki historičari govore da je tada bilo naređeno da se uzme čak i po 17 parova od onih životinja čije se meso ne smije jesti. A samo po jedan par od onih životinja čije se meso smije jesti. Međutim, Ibn Kesir ovo negira pa kaže, ako uzmemo shodno ovom kuranskom ajetu, onda je bio samo po jedan par svake životinje. Zašto svake životinje? Jer Nuh a.s. je poznat kao drugi otac čovječanstva. Poslije Adem a.s. Zašto drugi? Zato što Allah dželešanuhu va dželešanuhu uništava čovječanstvo u cijelosti. I zato Nuhov narod nema svoje ime. Već se kaže kao mu Nu. Nema kao što je kod Saliha, Šuajba, Huda i tako dalje. Jer je Nuh a.s. molio da Allah dželešanuhu na zemlji ne ostavi ni jednog nevjernika. Dakle, sve da uništi, sve da potopi, da ostanu samo oni koji su vjerni, samo oni koji su shvatili hak i samo oni koji slijede Nuh alejhi selam. Wa ahlaka illa man sabaqa alayhi al-qawl. I sve je to propalo. Osim, kaže, ahlaka illa man sabaqa alayhi al-qawl. Osim oni koji su već, kojima je već rečeno o njima šta će biti. Ovo se odnosi na sina. Čijeg sina? Poslanika koji je odabran kod Allaha dželešanu. I onoga koga je Allah dželešanu odabrao, nema pravo da se zauzme kod Allaha za odrežen sina svoga. Ovdje ću malo kasnije, neću sada, napravit ću jedan lijep primjer, jednu lijepu paralelu između Nuhovog sina i sina Ibrahima alejhiselam. Ibrahima alejhiselam. Vaman amene, vama amene mahu illa qalil. I oni koji su povjerovali, dakle, i oni će biti spašeni, a vrlo je malo njih koji su vjerovali. Va kale irkubu fiha. I reče, ukrcajte se u nju, bismillah, u ime Allaha dželešanu, međraha ve mursaha. Dakle, ona će u ime Allaha dželešanu ploviti i u ime Allaha dželešanu će se iskrcati na određeno mjesto. Inna rabbi le gafuru rahim. I zaista moj gospodar mnogo prašta i milostiv je. Vojje teđri bihim fi meuđin kelđibal. I ona je lađa sa vjernicima, sa mu'minima, sa onima koji su vjerovali u nju, u ono što pripovjeda Nuh alejhi selam, kretala se talasima koji su bili poput brda. Nisu to mali talasi. Nije to ono što je bilo kod nas prije par dana, znate, posmatrao sam ljude kada je Allah dželešanu ono poslao, ono je šaret nekome, nemojte misli, nema ništa na dunjalku slučajno. Men lejselehu sebe, lejselehu edeb. I gledao sam, nikoga na ulici nema, I onda prestane ona dalga, ona slota, ono što je Allah dželešanu poslao, poslao i ljudi koji iz miših rupa, gledaju šta je bilo. A što mislite da li kijameta? Što mislite da je kijameta? Ajmo malo samo ovo povežimo sa ovom lađom, sa ovim potopom, kada je iz zemlje iz neba voda nicala. Iz zemlje iz neba. Onoga dana ono je trajalo 10, 15, 20 minuta, nije više. I nema nigdje nikoga. Svako se zabavio svom halu. Svako se zabavio svom halu. Što mislite na dan kijameta, subhanallah. Nastavlja dalje uzvišeni Allah azza wa jalla govoreći o ovome. Wa nada Nuhun ibne. I tada je Nuh pozvao sina svoga. Vekane fi ma'zelin. A sin mu bio jako daleko od njega. Ja buneje, irkeb ma'ana, o sinko moj, ukrcaj se sa nama. O la tekun ma'al kafirin. I ne budi sa onima koji su nevjernici. Ne budi od nevjernika. Ukrcaj se sa nama. Kale, pozite šta je neznanje, subhanallah. Sa'avila džebelin, ja asimuni minel ma'al. Ja ću se uspjeti negdje na nekom brdu koje će me sačuvati. Gdje voda neće stići dotle. I bit ću sačuvan. Kal, kaže Nuh alejhi selam. La asma al-yawma min amri Allah illa man rahim.
neće biti spašen niko danas od onoga što je Bog odredio, osim kome se Allah Đelešanuhu ve Đelešanuhu smilovao. Vahane bejnihuma meuč. I tada Allah Đelešanuhu između njih pustio val. Zašto? Zašto je uzvišni Allah pustio val između Nuha i sina njegova? Zašto je pustio tako velik talas? Da ne vidi Nuh, jer je ipak on otac. Kako mu se sin davi. Jer je talas razvojio Nuh alejhiselam od sina njegova. Fekane minel mugreqin. I on je bio među potopljenim. Nuhov sin. Vekile ja ardu ablei maeki. I tada je rečeno zemlji da ona upije svu vodu. Wa ja se ma akli. Također nebu. Da više ne spušta vodu. Wa qida al ma, nestalo vode. Završen je potop. Wa qudiya al amru wastawat ala al judi. Na taj način se ovo dogodilo i lađa je došla do mjesta Džudi. Wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. I tada su oni rekli ili rečeno je, daleko smo mi od ljudi nevjerni, od nasilnika, od onih koji nisu vjerovali. Zašto su daleko? Sve je uništeno. Sve je uništeno. Nijedan nevjernik nije ostao. Wa nada Nuh. Pazite roditeljske ljubavi. I tada Nuh alejhiselam moli Allaha Đelešanuhu, Rabbehu, svoga gospodara. Fekal, i reče, Rabbi, inne ibni min ehli, sin moj je od moje porodice. Sin moj je od moje porodice. Ne smije da kaže Allahu spasi ga. Allahu spasi ga. Jer ne smije da se zamoli za nekoga ko je nevjernik. Jer on kaže da je bio mar kafirin. Va inne vaadaka hak. A tvoje obećanje je istina. Va ente ahkemul hakimin. I tvoj sud, tvoja mudrost, ono što je od tebe, to je najpravednije, najmudrije, najbolje. Kale ja Nuh, uzvišeni kaže, o Nuhu, innehu lejse min ahlik. O, nije od porodice tvoje. O, nije od porodice tvoje. Ne može biti neko od porodice poslanika da je nevjernik. Innehu amelun gajru salih. Ono što on činio, to nije dobro djelo. Fala tes'alni ma lejse leke bihi ilm. I nemoj me pitati o nečemu što je tebi strano, što je tebi nepoznato. Inni u'idhuke an takuna min al-jahilin. Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu savjetuje Nuh da ne bude od onih koji su džahili. Da ne bude od onih koji su džahili. I kaže Nuh alejhiselam, kala rabbi, in a'udhu bike an aslaka ma lejse li bihi ilm. Tražim utočište da neću slijediti nešto što je meni nepoznato ili nešto što ja ne znam. Nuh alejhiselam, onaj koga Allah dželešanuhu odabrao, onaj koji je poslanik odluke, onaj koji je prvi poslanik, onaj koji je imao mitak sa Allahom azza wa džel, onaj koji zaista spada u samo onih pet, zamislite, od 124.000 vjerovjesnika i preko 314 poslanika, među njima je pet poslanika odluke, među njima je Nuh alejhiselam, i on ne smije da se zamoli Allahu azza wa džel za sina koji nije povjerovao. Za sina koji nije povjerovao. Ovo je primjer lošega je vlada. Ovo je primjer lošega je vlada. I niko se od nas ne smije pozivati na dobra djela naših očeva, naših djedova. Vrlo često sretnemo čovjeka koji je pijan i on kaže, pa moj babo je bio imam, pa moj djet je bio hadžija, pa moj paradjet je bio muftija. Isto kao da ćemo mi djelima naših stari, naših predaka, naših rođaka i tako dalje unići u dženet. Ne, svako za sebe. A ne mogu ovdje, a da se ne dovežem na drugog poslanika, koji je također poslanik odluke, ali čiji je sin druga krajnost od sina Nuha alejhiselama. Od sina Nuha alejhiselama. Radi se o Ibrahimu alejhiselamu. Ibrahim alejhiselam molio se Allahu azza wa dželle, znate da u podmaklim godinama nije imao evlad
i kaže Rabbi hebli mine salihin. Gospodaru, podari mi hajli porod. Nije rekao Allahu dragi, podari mi dijete, podari mi sina, podari mi porod, mine salihin. Prvenstveno je molio o Allahu dragi, ako će mi podariš, podari mi da bude odobri. I kaže uzvišenje Allah azza wa jal, فَبَشَرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. I mi smo ga obradovali bigulam. Gulam nije tifr, to nije malo dijete. Gulam je već kad podraste. Dakle, obradovali smo ga da ćemo mu podariti hajli evlat koji će doživjeti mladost. Neće preseliti na ahiret, a da je mlad, a da je dijete. Molio se Ibrahim alejhi selam da mu Allah Dželešanu podari hajli evlat. I Allah Dželešanu udovoljio njegovoj dobi. Dovi. Falemma balagahu ma'asaj. I kada je odrastao da mu poslu poče pomagati, kal ja bunej. Reče, o sinko moj, inni ara fil menami enni adbahu kfanzur mada tara. Ja sam usno vidio kako ću da te zakoljem. Šta ti misliš o tome? Zna nije mogao Ibrahim a.s. da ovo ne kaže svome sinu, budućem vjerovjesniku. Zna nije mogao da sprovede Božju naredbu odmah. I kaže, kal, kaže Ismail a.s. Ja ebeti ifan ma tu omer, o oče moj, uradi što ti je naređeno. I ne kaže uzvišeni, ma ta amur, jer bi se ticalo to samo Ibrahim a.s. Ifan ma tu omer. Dakle, to se tiče Allaha Đelešanuhu wa Đelešanuhu. I drugim riječima Ismail a.s. ovdje hoće kaže, o oče moj, mi nemamo izbora. To je Božji, Allah je Đelešanuhu tu naredio. Bez obzira što sam ja žrtva, uradi ono što ti se naređuje. Ne kao sin Nuh a.s. Uradi ono što ti se naređuje. Se teđiduni inša Allah mine sabirin. I vidjet ćeš o oče moj, ako Bog da, da ću biti ostrpljiviji. Ako Bog da, da ću biti ostrpljiviji. Draga moja braćo, ovaj primjer dva poslanike koji su bili poslanici odluke i njihove djece, njihovog evlada, ono je dio vašega srca ili ono što je dio njihovog srca, ono što njima najdraže. Jedan pokušava da ubijedi svoga sina da se spase, očito je, nastupa potop i oni dalje ne vjeruje. Zavodi ga šeitan. Zavodi ga šeitan. E to je ono kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su oni ke misli šeitan, poput šeitana. I da kale li insani ukfur, kada čovjek kaže učini nevjerstvo. Falemma kafar kal inni bariu mink inni ehafu Allahe rabbel alemin. I kada čovjek učini nevjerstvo, kaže ja sam daleko od tebe, ne uzdubillah mink. Ja se bojim Allaha azza wa jalla. Šejtan kaže nevjerniku, on ga naveo na to, znate, u provaliju, e hajde ti sad, ne trebaš više, a ja se bojim Allaha azza wa jalla. E, to je slučaj ovdje. To je slučaj ovdje. A kod Nuh, kod Ibrahima alejhisselama, ne. Ifan ma tu omer. Uradio oče moj, ono što je naređeno. Se teđudini inša Allah, mina sabiri. I vidjet ćeš ako Bog da, o oče moj, da ću biti ostrpljivi. I da ću se strpiti. Divna je prilika kada vidimo ove primjere. Kada vidimo ove primjere kod poslanika odluke, da se malo vratimo na naše porodice. Žalosno je da od praktičnog islama u našim porodicama, posebno kada je odnos na relaciji ili odnos roditelj prema djetetu ili prema sinu i suprotno, ne uklapa se u one šarijaske norme koje su važile od Adama alejhisselama, taj se odnos nikada nije mijenjao, od Adama alejhisselama preko svih poslanika, preko svih vjerovjesnika do Muhameda alejhisselama. Žalosno kada danas vidim, recimo, hoće roditelj da podijeli svoje sinove. Zaradio i kaže, babo, dok sam ja živ, hoću svojim sinovima da dam toliko i toliko i toliko i toliko i on dijeli.
dobiju oni svoje sljedovanje onako kako je babo presudio, ne onako kako je dragi Allah Dželešanu presudio. Ako babo ima simpatije prema nekom sinu više, on će možda više i dobiti. I onda evlat, oženili se, dobili hanume, djeco i tako dalje. I sada braća raspravljaju gdje će babo i majka. I kaže, babo, ne može, boji se da ne uvrijedi nikoga od njih, nekoga od njih. Pa kaže, hajde, znate ono, kod nas je bilo ranije neki adet da to bude uvijek najmlađi sin. Makar bio najslabijeg materijalnog stanja. Pa smo došli dotle toliko daleko i nekako smo mnogo bliski onome što je bilo kod Nuha alejhi selam. Da babo dođe u goste svome sinu. Babo u goste svome sinu. Kao da nije njegov. Odakle je to? Je li to naša vjera? Je li to naš šerijat? Je li to zapovjedio uzvišnji Allah azza wa džal? Je li to zapovjedio Muhammed alejhi selam? Hoćemo li to naći negdje kod prijašnjih Božjih poslanika ili vjerovjesnika? Wallahi nigdje. Babo i majka musafiri kod svoga vlada. I onda, što to činite? Kažu, pa on najbliži je njemu. Sve ono što je moje i sve ono što je moga brata i mlađeg i starijeg i srednjeg, sve je to i moga baba. Sve je to i mojih roditelja. To je, draga braćo i cijenjene sestre, šerijat. I neshvatljivo je danas, ili dođe babo u zijaret svome sinu i pita ga, babo, kad ćeš da odeš? Babo, kada ćeš da odeš? Da je nevjernik, da je čafir, da je mušrik, da je mnogobožac, da je ateista, moraš ga poštivati kao baba. A nešto je vjernik, a nešto stavlja kičmu pred Allahom azza wa dželle. Zamislite, nikako ni nikada nisam mogao da shvatim tu teoriju da je babo musafir kod rođenoga je vlada. Kod rođenoga je vlada. Nema diobe da babo pripada jednom, drugom ili trećem. On je svima njima roditelj. On je svima njima babo. On je svima njima babo. I zaista, ovo mi malo miriše na one primjer iz naše povijesti kada je zaista evlad totalno nastranio. Ali ovdje su i roditelji nastranili. Jer oni to čine, oni to hoće. Kažu, hoću ja prije nego što umrem da ja to riješim. A ne vaspita svoj evlat u šarijetu, ne vaspita svoj evlat u islamu, pa onda kada babo preseli, kada majka preseli, kada oni koji se mogu naslijediti presele, da jednostavno stavi to na tek, na tas islama, pa da kaže, ovo pripada tebi, brate, a ovo pripada meni, brate. A ne, babo musafir kod svoga sina. I zato je islam, draga braćo i sine sestre, i zabranio prisvajanje djece. Nema lažnog oca. Nema lažne majke. Nema toga u islamu. Kaže, kada su muslimani došli na Kipar, na Rodos, i plače Buderda. Plače ko malo dijete. Svi se vesele, osvojili, došli već na vrata Europe. I plače Ebu Derda. Priđaše mu. Šta je? Šta je bilo? Pa zar nije ovo radosno? Pa evo nas na Rodosu. Kaže, šta mislite? Ovaj narod koji je sada napustio ovo mjesto, nekada se radovao kao mi sada. Nekada se radovao kao što se mi sada radujemo. Ali je zalutao, nasilje činio, nepokoran Bogu bio, pa ga je Allah Dželešanu potisnuo narodom koji je pokoran Bogu. Nismo sada pokorni Bogu, je Allah Dželešanu učinio da budemo namjesnici ovdje na Rodosu. Ali ako budemo zalutali ono što su oni danas doživjeli, doživjet ćemo i mi danas, i mi. I zaista su muslimani to doživjeli. I zaista su muslimani to doživjeli.
Dragi brati, cijenjena sestro, uzmimo pouku iz jednog primjera, primjera kod Nuh alejhiselam, gdje Allah azza wa džal kaže za Nuhovog sina da on nije od njegove porodice. Ehli je porodica. Ali kaže jedan dio mufesira, kad kažeš ehl, to znači porodica koja nije samo u krvi ili po krvi iz tvog poroda, nego je porodica po tome što slijedi ono što ti zagovaraš. Slijedi Rabul Bejta, slijedi staratelja, slijedi oca koji je na haku, koji je na pravdi. On jeste iz poroda Nuh alejhiselam po krvi, ali ga nije slijedio na haku. I zato kaže uzvišeni Allah azza wa džel da on nije od poroda njegovog. Da nije od poroda njegova. Odnosi na relaciji, ne želim, možete skrenuti s one teme o poslanicima, ali ne mogu ni pošto se ne dotaknem onoga što je itekako aktualno kod nas. Jer me to zaista mnogo boli. Znate zašto? Zato što još je opasnije, to se pripisuje šerijetu, to se pripisuje islamu. Kaže, bojim se da umrem tako, On se, subhanala, boj se da umre ako ne načini taj ezijet, to je ezijet, to je nepravda, to je nasilje. I ti naši roditelji, kada napuste ovaj svijet, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, mejit je poput davljenika umornog. Znate ono, plivač pliva, umori se i davi se. I kaže, i čeka molbu ili dovu svoga brata ili sadaku. I ako dođe ta sadaka, ako bude udjeljena ili dova učinjena, to će biti po to koji se davi bolje od dunjaluka i svega što je na njemu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I također kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ti naši kada presele, kaže, nemojte ih žalostiti. La tahzanu mautakum bi amali sayyiat. Time što činite loša djela. Jer zaista dova, jer kada neko preseli i da mate ibnul Adem i da mate insan, kada umre čovjek, insan, vjernik, sin Ademov, sve prestaje osim troje. Sada kad on džarije, ilmu li utafah bihi, a u valedom sali jedu ulevu. Stalna sadaka, znanje kojim će se ljudi koristi i hajli evlat koji se moli za svoje roditele. To može iskreno dovu putiti Allahu azza wa džel ili podijeliti sadaku. Na koji način? Da niko ne zna. Sve što je nafila, sve što je dobrovoljno, radi se tajno. Sve što je farz, sve što je naređeno, radi se javno. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sadaka tul sir, tajna sadaka. Kaže, gasi ili utoli Božju srdžbu. I onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pazite, ovo se povezao sa nekim hadisima, mislim da odatle to potiče i kod nas, kaže, davu mardakum bi sadaka, liječite vaše mrtve sadakom i čuvajte vaš imetak zekatom i dočekajte iskušenja dovom, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A ovo ćemo opet najbolje potkrijepiti činjenicom kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaklao kurban i ulazi kod svojih žena i pita šta je bilo s onim kurbanom, kaže žene Božeg poslanika, sve smo podijelili do jedne pljačke. Samo je pljačka ostala. Kaže poslanik, sve je ostalo, samo pljačka nije ostala. Jer pljačka ostala, sve je otišlo kao sadaka. To je ono što ostaje. To je ono, kako kaže, jer to je bir, to je dobročinstvo. A dobročinstvo poslanik kaže da produžava život. To je ono što ostaje. A prečku smo pojeli, od toga nemam koristi. Zamolit ću Allaha azza wa džel da očisti
naše nijete posebno prema našim roditeljima, zamolit ću Allaha azza wa džel da nas učini od onih koji su prema svojim roditeljima kao što je Ismail prema Ibrahimu alejselamu. Zamolit ću Allaha azza wa džel da budemo od onih koji kada upute dovu Allahu azza wa džel, i Allah dželešanu zbog njihove dove promijeni kada la yarudul qada illa duha, ništa ne može odvratiti ili spriječiti kada do dove. Zamolit ću Allaha azza wa džel da iz naših rupu bude sadake koja će utoliti Božju srdžbu. Zamolit ću Allaha azza wa džel da učini svu našu omladinu pokornom svojim roditeljima. Zamolit ću Allaha azza wa džel da nas sačuva iskušenja koja podnijeti ne možemo. Zamolit ću Allaha azza wa džel da nevjernike zabavi o njihovom jadu, a da vjernike pomogne. Zamolit ću Allaha azza wa džel da nam istinu prikaže istinu, neistinu, neistinom. Zamolit ću Allaha azza wa džel da pomogne našu braću u Palestini, Iraku i šire. Zamolit ću Allaha azza wa džel da nas sve ovako skupa, inša Allah, ja Rab, sastavi u dženetu. Wa akhru da'wana, alhamdulillahi rabbil alemin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.